U čast sećanja na sve junake koji su položili živote za veliku pobedu srpske vojske u poslednjem oružanom sukobu u Drugom srpskom ustanku, 18. godinu za redom u porti crkve Svetog Vaznesenja Gospodnjeg održana je manifestacija Boj na Dublju. Za pobedu srpskog oružja u Dublju, jula 1815. godine, čulo se do Rusije, Carigrada i Beča, pa je tome u časti ove godine održano nadmetanje za vojvodu Dubljanskog. U tradicionalnim disciplinama takmičilo se 8 učesnika. Prestup. Idemo kapičari. Kapičar sa rednim brojem 1. Najmlađi večeras. Vladimir Vlada Kovačević. Koji je nedavno postao i član prve ekipe rukometnog kluba Metaloplastika Šabac. Sve počasti za mladog Vladimira, 24.4.2002. Čućete vi još informacije u toku programa, ovo je za početak. Takmičar sa rednim brojem 2, idemo. Takmičar sa rednim brojem 2 dolazi iz Badovinaca, to je Marko Jakšić. 28. februar 1995. godine. Takmičar sa rednim brojem 3, to je Miloš Paunić, dobro poznato lice. Godinu dana radi kao oficir u Novom Sadu, inženjerija. Čućete još podataka, 11. mart 1993. Takmičar sa rednim brojem 4. Idemo, to je dobro poznata ličnost, Dragorad Mašić. Poznat iz Raja, 23. septembar 1998. Takmičar sa rednim brojem 5. To je Marko Petrušić, koji se ovdje već pojavljivao, završio je fond, 2. april 1990. Sljedeći takmičar sa rednim brojem 6, to je Miloš Petrić, dolazi iz Badovinaca, 28. decembar 1997. Takmičar sa rednim brojem 7, idemo, takmičar sa rednim brojem 7, to je Marko Knežević. 22. februar 1991. I dobro poznato lice, ovdje pred vama, to je Aleksandar Krajišnik. Spremni? Bravo, bravo. 3 puta će ovdje biti pred vama na pozornici. ...278 cm. Idemo aplauz. Evo, za razliku od prošle godine, 3 cm više. Marko Jakšić, takmičar iz Badovinaca, već se pojavljiva ovdje, kao i na Hajdučki. Aleksandar Krajišnik, sjećate se, imao je skok od 307 cm. Da vidimo koliko je sada skočio Krajišnik. 302 cm. Treća serija. 264 cm. Prošle godine ovdje drugi iza Relji. Pobjeđuje Jakšić. Pobjeđuje Petrušić. Marko Petrušić uspjeva, Miloš Petrić. Hajde, dođe, može! Marko Knežević uspjeva. Majura, 31. august 1989. rođen. Nije uspeo. Aleksandar.
Vlado! Ideš, ideš! Ajde! Može! Lako! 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 Ajde! Ajde! Bravo! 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 Lako dole! Jednu po jednu! 13.60! Neši nogama! Marko Jakšić 8.45. Titulu najboljeg poneo je Aleksandar Krajišnik iz Majura. Uz pobednika koji je osvojio Hajdučku sablju, nagrade i priznanja dobili su i drugoplasirani Miloš Paunić iz Badovinaca i trećeplasirani Dragorad Mašić iz Dubnja. Proglašeni su i najbolji u izboru za mladog vojvodu Dubljanskog, u kom je najuspešniji bio Nemanja Mišić. Drugo mesto zauzeo je Filip Đurković, a treći je bio Aleksandar Pavić. Hajdučku sablju, nagrade i priznanja uručio je Miloš Simić, vršilac dužnosti direktora kulturno-obrazovnog centra Bogatić. Sablju za mladog Dubljanskog vojvodu zauzeo je Aleksandar Pavić. Evo, pozivamo mladog Pavića, a diplome, pehar, medalju uručit će direktor kulturno-obrazovnog centra Bogatić, gospodin Miloš Simić. Pa pozivamo gospodina Simića da nam se pridruži ovde na pozornici. Drugo mesto zauzeo je Filip Đurković, kapičar iz Dublja. I prvo mesto, mladi dubljanski vojvoda, takmičar iz Badovinaca, Nemanja Mišić. Što se tiče seniorskog dela, možemo li marš na Drinu? Kad je mogao Stanislav Bjelički da komponuje, Miloje Popovi da napiše tekst, 64, taj malo. Ima Zoko, ne marš na Drinu. Ne suđe na srpsko himno. Neće, bit će Marijaš, daj Marijaš. Ne možemo da pusti Marijaš. Ne može. Možemo himnu. Ajde himnu, posvećenu Dunu. Himna je himna. Ne može. Pavić, učenici koji su završili 8. razred osnovne škole, drugo i treće mesto Nikola Tesla iz Dublja i osnovna škola Vuk Karadžić Padovinci. Treće mesto, što se tiče seniorskog dela, sa 36 bodova, Dragorad Draja Mašić. 23.9.1998. rođen. Drugo mesto, naš potporučnik koji živi i radi u Novom Sadu sa 37 bodova, to je Miloš Paunić. 11. mart 1993. I verovato nas učujete, prvo mesto sa 42 boda, Dubljanski vojvoda, živi u Majuru, 31. august 1989. Aleksandar Krajišnik. Evo prilika za predstavnike sedme sile, direktor KOC-a Miloš Simić je uručio diplome, pehare, medalje našim pobednicima. Prilika da se slikaju, zahvaljujemo se gospodinu Krziću, gospodinu Ostojiću, stavljamo iz KOC-a. Svim večerašnjim učestnicima nama, a meni samo da izgovori, živi bili pa se videli iduće godine. Veliki pozdrav! On
tome već druga godina kako se takmičim. Takmičio sam se i prošle godine i osvojio sam drugo mesto. Ove godine sam bio prvi i pobedio sam. Pobedio sam u tri discipline. Najbolji sam bio u skoku iz mesta, tu sam postavio rekord. Skočio sam 2 metra 81 cm. Prvi sam bio u skoku u vis, skočio sam 1 metar i 11,5 cm. Tu mi je malo falo isto da oborim rekord. I prvi sam bio u nadlačenju klipka. Malo više sam očekivao nekih disciplina, ali tako je, zadovoljan sam sve. Ja sam Nemanja Mišić iz Badovinac. Pobedio sam u skoku dalje, u skoku u vis i u borbi na brvnu. 3 mesta i to je verovatno presudilo da pobedi. Kakva je bila konkurencija? Konkurencija je bila dobra. 4-5 takmičara prvih, mislim među prvih 4-5 su se plasirali, su jako ozbiljni takmičari i konkurencija su bili jako dobra. Bilo je gusto. Veliku podršku imaš u publici, da li da te očekuju na hajdučkim večerima? Pa ako Bog da, trebalo bi da dođem na hajdučke, planirao sam da dođem, nisam nešto trenirao, nisam se spremao, ali doći ću. Osma likovna kolonija Dublje 2018 završena je izložbom slike 14 umetnika koji su oslikali radove inspirisane istorijskim motivima Velike bitke i pejzažima plodonosne Mačvanske ravnice. Bogat kulturno-umetnički program obeležio je i ovogodišnju manifestaciju. Glumci Miroslav Perić i Dragutin Marković izveli su dramski recital o boju na Dublju i Mačvi, a nastupili su i muške pevačke grupe Dubljanske Lole i Drina iz Badovinaca, kulturno-umetničko društvo Liješće, Bosanski Brod, etno duo Sestre Trifunović, folklorni ansambl Džido i instrumentalista Eddie Time. Manifestacija Boj na Dublju održana je u organizaciji Kulturno-obrazovnog centra Bogatić, crkvene opštine i mesne zajednice Dublje, a pod pokroviteljstvom Skupštine opštine Bogatić. Hoćemo li zapevati Bobro, zapevati Bobro, hoćemo li zapevati Bobro, nek se čuje daleko i dobro. Save dalje